U 12. kolu fudbalske zone Istok, koja je odigrana proteklog vikenda, svrljiški fudbaleri poraženi su u gostima od ekipe Bukovik iz Ražnja rezultatom 2:0. Nakon ove utakmice, fudbalski klub Svrljig se na tabeli fudbalske zone Istok spustio za jedno mesto naniže, pa sada zauzima drugu poziciju sa 27 bodova i nalazi se odmah iza fudbalskog kluba Dunav, koje je sa 30 bodova na prvom mestu. U 13. kolu, koje se igra sljedećeg vikenda, Svrljižani će na svom terenu na sportskom centru Pastirište dočekati fudbalski klub Napredak iz Aleksinca, koji se nalazi na 6. mestu na tabeli.